Ćao! Današnja tema je COVID-19 pandemija i vakcinacije. Samo ću početi malo da pričam o Branku Đuriću Đuri. Đuro je, kao što svi znamo, jedan od najpoznatijih glumaca i komičara sa prostora bivše Jugoslavije od 80-ih do danas. Samim tim što je toliko popularan, mnogo ljudi ga prati na društvenim mrežama i mnogo ljudi vidi šta on objavljuje tu. I želim sam da naglasim, ne govorim sada da je Đuro antivakser, ali definitivno je protiv vakcinacije. Pretežno se radi o pravu na lični izbor. Naravno, neke od njegovih objava ipak su malo čudne, ali počnemo redom. Koliko sam upratio, počelo je tako što je Đuro objavio sliku ili članak, šta je već bilo, sliku sa protesta iz Slovenije. Mislim da su protesti bili protiv COVID pasoša. Također je objavio, nakon toga, znači zadnje vrijeme, objavio je slike i čak neke članke, objave razne sa protesta širom Evrope i u većini slučajeva se tu radi kao da mediji ne raportiraju o ovome. Pogledajte ljudi. Pogledajte koliko hiljada ljudi protestuje protiv COVID pasoša, protiv vakcinacije, protiv mjera. Problem je u tome što mediji faktički raportiraju o tome. Ne znam, možda mediji sa prostora bivše Jugoslavije malo manje raportiraju što se toga tiče. Ali evropski mediji, veći evropski mediji, mediji u raznim evropskim državama definitivno su raportirali o protestima i dan danas raportiraju. Pišu čak i o tome da na nekim protestima u nekim državama ili nekim gradovima proteste vode specifično desničari ili tako reći ekstremna desnica. I to je važno iz jednog aspekta. Sad ne govorim da su svi koji protestuju desničari. Ali ljudi koji gaje skepticizam prema vlastima, koji su znači protiv etabliranih stranaka, koji ne vjeruju vlastima, koji ne vjeruju u društvu, ti ljudi također ne vjeruju u vakcinaciju u mnogo višem stepenu nego ljudi koji imaju povjerenje u državne organe. Jedan primjer dolazi iz Švedske, ja mislim. Cifre se radi o odzivu glasača. U mjestima gdje je odziv glasača na izborima oko 90%, stepen vakcinisanih je preko 80%. Dok u mjestima gdje je odziv glasača na izborima do 40-50%, tu je možda 30% vakcinisanih. I ekstremna desnica, naravno, oni su protiv, dakle, nemaju povjerenje u etablirane političke stranke. Zato često oni vode te proteste. To je malo zanimljiva činjenica koju sam želio da podijelim. Nego što se Đure tiče, jednom je napisao Ivermectin u jednom postu, izbrisao ga nekoliko sati kasnije. Dakle, kao da je Ivermectin lijek koji pomaže jednako kao vakcinacija ili čak bolje. Dobro, ne znam, to je, ne želim da sad govorim tačno o tome što je napisao jer se ne sjećam potpuno. Također nije bio 100% ozbiljan, bio je tu neki smijeh u tekstu i šta ja znam. U svakom slučaju, Đuro je definitivno skeptičan što se tiče vakcinacije, ali ne bih rekao da je antivakser. Jer on govori o ljudskim slobodama. On govori o tome da čovjek treba biti skeptičan prema nauci isto, što je sasvim logično. I sami naučnici su skeptični. Ali naučnici rade jednu stvar. Istražuju, testiraju i kada vide rezultat, to objave i to je to znanje koje imamo.
kada su vakcinacije došle, sad ovih zadnjih koliko, možda i godinu dana, kad su vakcinacije došle? Nema još godina, ja mislim. Sve u svemu, cijelo vrijeme updateuju svoje znanje. Kako dolaze rezultati, govore i naučnici o tome šta je vakcinacija. Sve u svemu znamo da vakcinacija umanjuje rizik od mutacija virusa. Vakcinacija pomaže tako što malo je manji rizik od širenja, mada i dalje se i vakcinisani mogu da šire virus dalje. Samo dakle u manjoj stopi. Ako griješim ono što sam rekao u vezi širenja virusa i vakcinacije, slobodno mi komentarišite. Mislim da je tako. Ali definitivno vakcinacija umanjuje rizik od hospitalizacije i umanjuje rizik od smrti. To je to što znamo. Ali ipak, kada razgovaramo jedni s drugima, znači antivakser i čovjek koji želi vakcine, koji smatra da bi se svi trebali vakcinisati, konflikt nastane. Verbalno, veoma ekstreman zna biti konflikt. Ja sam tog stava da bi iz solidarnosti prema drugima trebali svi da se vakcinišemo, jer ima kategorija ljudi u društvu koji su u rizičnoj grupi. Ne samo stari ljudi, nego i trudnice, nego oni koji su oboljeli od, na primjer, raka i drugih bolesti, koji su na liječenju, kojima je imunni sistem oslabio iz raznih razloga. Pogotovo djeca koja se liječe od raznih tumora i rakova. Ta djeca, također djeca koja imaju teže oblike astme i sl. Toj djeci je umanjen, oslabljen imunni sistem. Ja moram da se vakcinišem da bi se virus što manje proširio. Znači, ako se svi kolektivno vakcinišemo, virus se neće tako brzo širiti i zaštitit ćemo i te slabije grupe. To je moj stav i to je stav koji dolazi iz nauke i koji preporučuju vlade raznih država. Međutim, svako ima svoju slobodu izbora. I sad ti možeš da izabereš da se ne vakcinišeš, da ne budeš solidaran. I možda neko može reći da si sebičan, možda čak i zao zato što ne želiš da se vakcinišeš. Ali to je tvoj lični izbor. Neke vlade, kao na primjer vlada Austrije, ali ima još država koje o tome razmišljaju, žele uvesti obaveznu vakcinaciju za sve građane. Znači u Sjedinjenim Američkim Državama državni službenici moraju da se vakcinišu. To je bila naredba predsjednička. Ili službenici u javnom sektoru. Tako, na primjer, u Austriji obavezna vakcina za sve građane. To žele da uvedu. World Health Organization kažu da je obavezna vakcinacija za sve tek posljednji izlaz koji, znači, u najgorem slučaju to može biti rješenje. A šef za ljudska prava Ujedinjenih nacija kaže da obavezna vakcinacija uopšte ne dolazi u obzir. Ni pod kojim okolnostima. Dakle, jedino što možemo reći je zna se da vakcine funkcionišu, ali nisu 100%. Ne štite u potpunosti. Ali znamo da štite, umanjuju rizik od hospitalizacije, od smrti, umanjuju rizik čak i za širenje. Ali ako griješimo u vezi širenja, slobodno javite. Znači, ima mnogo benefita i minimalnih rizika što se tiče vakcinacija. Mnogi će reći sada, ali ovaj umro, ali onaj umro, ja znam ljudi koji su umrli.
E, oko 2 osobe od milion ili 3 od 2 miliona, ne znam tačno broj, umru od te vakcine. Za to postoje razlozi, radi se o nekim, moram to pročitati, ne znam tačno, ali znam da je brojni koji umru od vakcine veoma nizak. Znači, nuspojave su tako rijetke da su nuspojave za pilule za prevenciju trudnoće koje žene uzimaju učestalije za najmanje 100, a možda i 1000 puta. Znači, jedna od 200.000 žena ima teže nuspojave od pilula, pa čak i mladi djevojke umru uzimajući pilule za prevenciju trudnoće. Dok od covida 2-3 osobe u 2 miliona. Znači, nije rizik 0, ali je minimalan. I to je nešto što možemo reći, to su činjenice, tako izgleda, kakav je dugoročni efekt vakcinacije za 3 do 5 godina, ne znamo. Ali naznake su takve da vjerovatno neće biti problem jer je vakcina veoma slična vakcini protiv obične sezonske gripe. I o tome možemo da govorimo. Činjenice su jedna stvar, a lični izbor ljudi opet može da ide nasuprot rekomendacijama. Dakle, ja znam tačno šta kaže nauka, ali ne želim da se vakcinišem i to je moj izbor. To stoji. Problem su oni ljudi koji apsolutno ne vjeruju uopšte da je vakcinacija zdrava, koji misle da je sada apokalipsa. U neku ruku mi smo se naučili da budemo skeptični. Ali smo se više naučili da budemo skeptični prema skeptični prema nauci, prema dokazima, prema tim stvarima, prema činjenicama. A nismo toliko skeptični kada se radi o pričama. Ja znam nekoga ili nekim raznim oblicima dezinformacije. Znači, informacija koja nema pouzdane izvore. Manje su ljudi skeptični, neki ljudi. Manje su skeptični prema takvoj vrsti informacije nego prema naučnicima. Znači, naučni dokazi su predočeni i onda je lako biti skeptičan prema njima. A kada se nečemu samo govori onako mistično, u to se više vjeruje. Teško reći zašto je tako, ali vjerovatno ima veze s tim da ljudi koji nemaju povjerenje u društvo, nemaju povjerenje u vlasti, oni su više skeptični prema tim stvarima i traže alternativnu informaciju, iako ta informacija najčešće bude pogrešna. Okrenu se alternativnoj medicini, iako alternativna medicina šteti. Jedino što mogu reći je da ja lično gledam tako da bi se trebali svi vakcinisati iz solidarnosti, ali niko ne bi trebao da bude natjeran da se vakciniši. Jer to opet spada u ljudska prava, u ljudske slobode, pravo izbora. Eto, toliko o tome.